Dobar dan, poštovani gledalci televizije 777. Gledate priču Dan. Ovog puta u centru naše pažnje je priča o futsal reprezentaciji Crne Gore, koja je na prestižnom međunarodnom turniru održanom u Abu Dabiju osvojila prvo mjesto i prestižni trofej. Razgovarali smo sa asistentom selektora futsal reprezentacije Crne Gore, gospodinom Dejanom Dapčevićem. Slučajno preko ambasadora našeg u Emiratima dobili smo poziv preko Normalno fudbalskog saveza Crne Gore da učestvujemo na tom prestižnom turniru. Pa eto, brzo smo se organizovali, bili sretni što opet idemo na tako lijepim destinacijama koje opet čovjek sigurno neće imati priliku da pođe. Pošli smo, uživali tih desetak dana, dali sve od sebe i normalno osvojili taj turnir, kao što ste rekli. Kako je bilo u Abu Dhabiju? Tamo vas je dočekalo i malo iznenađenje, nisi igrao na parketu, nego na vještačkoj travi. Kako je bilo, da li je bilo teško prilagoditi se? Pa mi smo preko interneta gledali kakvi su tamo uslovi za igru i na tim slikama smo vidjeli da je sala u pitanju, ali kad smo došli tamo, došlo je do iznenađenja, bila je vještačka trava, tako da smo morali se nekako organizovati što se tiče i sportske opreme, to je patika i svega ostalog, ali opet igrači su i ovdje navikli, jer se u Podgorici i kod nas u Crnoj Gori više igra na vještačkoj travi nego na parketu, tako da, eto, uspjeli smo da se normalno organizujemo i da pružimo maksimum u tim utakmicama. Što se tiče samih rivala, na kraju prilično ubjedljivo, čini mi se, u finalu protiv Maroka 5 ili 6-1. Da li je bilo teško doći do takvog trofeja? Pa sad ovako, kad se gleda da je to 6-1 bilo, rekli bi se da je to veliki rezultat. Mi smo u grupi sa reprezentacijom ili ekipom Maroka igrali 0-0. Ali kao i u sportu, kao i u fudbalu, znate da je kad se na vrijeme otvori utakmica, da je u prvih 2 minuta iz korne smo dali go, poslije toga opet iz neke kontrakcije smo dali go, tako se otvorila utakmica 2-0, mi smo se onda normalno malo taktički odigrali, malo povukli, ekipa je napadala i onda iz kontre smo dali ostale golo. Oni su i jedno desetak minuta drugog poluvremena igrali s golmanom u polju, tako da smo i to iskoristili sa dobrom odbranom i tako postigli taj veliki rezultat. Turnir je dosta jak, učestvovali su 5-6 reprezentacije Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arabskih Emirata, Alžira, Maroka, tako da je turnir baš izuzetno jak i zbog toga što smo pružili dobre partije, dobili smo poziv za sljedeću godinu da gostujemo na tom turniru, da budemo učesnici. Da, jako bitno je što ste spojili posao i zadovoljstvo, rekao bih. Mi možemo da pogledamo par fotografija gdje se vidi i vaše zadovoljstvo osvojenim peharom, ali i tom prilikom da upoznate, rekao bih, atraktivne krajeve, destinacije, nešto što možda običan smrtnik za života ne bi uradio, ali vi ste sa futsal selekcijom uspjeli to. Evo, upravo gledamo nekoliko kadrova. Sigurno je onako da su se vratili reprezentativci puni impresije i utisak. Pa iskreno da vam kažem, kao što ste i rekli, prilika da se vide takve jedna od najljepših, ako ne i najljepših destinacija u svijetu, je bukvalno da se pruža možda jedan put u životu. Momci su prezadovoljni sa svim i sa onim što su vidjeli i normalno sa osvajanjem turnira. Za nas veliki uspjeh i što se tiče osvajanja, što se tiče uigravanja, jer opet futsal reprezentacija nema previše okupljenja u toku godine, tako da nam je ovo došlo idealno da uigramo ekipu, da vidimo šta, kako možemo i na koga možemo da računamo u predstojećem takmičenju koje nas očekuje sljedeće godine u februaru mjesecu kvalifikacije za Evropsko prvenstvo i normalno još nekoliko prijateljskih utakmica koje imamo do kraja godine. Za futsal u Crnoj Gori je nekada vladalo onako veliko interesovanje u posljednjih godina, međutim, to nije tako, rekao bih. Liga je imala dosta problema, imali smo čak jednu sezonu kada smo imali praktično 3 ekipe koje su bile samo u završnici, u prethodnoj godini to bilo nešto bolje, imamo neke
najave da će sledeće sezone biti bolje. Kako vi to gledate, gospodine Dapčević, obzirom da ste eto, u futsalu odavno, da ne pominjemo godine? Jeste. Pa problemi su veliki, vezano i zbog situacije u kojoj se nalazi čitav svijet, ekonomska situacija i kompanije ili privatnici koji su ulagali u futsal i organizaciju ekipa u futsala, zbog situacije u kojoj smo se svi našli, nemaju sredstava da se organizuje neka ekipa za takmičenje. Došla je situacija da u prošloj godini, odnosno u pretprošloj godini, imaju samo 3 ili 4 ekipe. Automatski veliki problem kako za futsal, tako i za reprezentaciju futsal, koja iz te 3 ekipe mora da crpi fudbalere za naša takmičenja, kvalifikacije, evropska, svetska ili neke značajnije turnire. Najava je da će ove godine biti još nekoliko ekipa priključene prvoj našoj ligi. Nadam se da će ove godine biti mnogo bolje, a i nama mnogo lakše da organizujemo ta naša reprezentativna okupljanja. Tu ima sad nekoliko ekipa koje profesionalno rade i što je najbitnije za crnogorski futsal, dobili smo organizaciju grupe za futsal prvenstvo. Tako da ćemo 30. od 28. 30. gledati u sportskom centru Moraču grupu, našu kvalifikacionu grupu gdje ekipa Agame učestvuje na tom turniru. Da, praktično za futsal Ligu šampiona. Ovo što čisto pojasnimo gledalcima, ovo su detalji sa prvog finalnog susreta, prošlogodišnjeg finala play-offa Titograda Agama, neki kažu jedna od najboljih utakmica koja je odigrana prošle godine. Agama je bila šampion. Ono što čini mi se veliki problem, to je što imamo mali fond izuzetno kvalitetnih igrača, što naravno treba futsal reprezentaciji, i imamo problema sa igračima koji imaju manje godina. Znači, imamo dosta veterana, imamo dosta ljudi koji su dugo, dugo vremena na futsal sceni, a imamo problema sa podmlađivanjem ekipe. Kako vi na to gledate? Pa iskreno da vam kažem, u našem okruženju, to je reprezentacija Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, imaju selekcije U17, U21, to je uzrast 17 i uzrast 21, i oni iz tih selekcija crpe igrače za prvu, odnosno A tim. Kod nas to nije slučaj, mi imamo veliki problem. To su igrači koji su, da kažemo, prije 5-6 godina bili, da kažemo, mladi, počeli su od 22-23 godine, sad već su to ljudi ozbiljni od 30 godina, ljudi koji se ne bave profesionalno futsalom, to su ljudi koji rade ili privatno ili u nekim privatnim kompanijama. E sad, veliki problem kod nas, ako se oni ne spreme fizički u svojim klubovima, nama preostaje za nekih 7 do 10 dana da ih spremimo, što je bukvalno nemoguće. Idemo više na nekakav taktički dio da odigramo kako smo zacrtali, a kondiciono to je veliki znak pitanja, odnosno problem veliki, jer sve utakmice koje smo igrali do određenog vremenskog perioda možemo da pariramo protivniku, onda dolazi kondiciona sprema u pitanju i onda se gube utakmice. Da, praktično i u ovom meču Titograd protiv Agama gledali smo Ligu veterana, u svo poštovanje naravno prema majstrima kao što su Bojanović i Cetković, oni su po godinama zreli za Ligu veterana, ali su opet po kvalitetu stigli do finala i suprotstavili se na jedan jako dobar način ekipi Agame, koja je opet iskoristila možda taj moment profesionalnijeg rada, bolje fizičke spreme i na kraju triumfovala. Gospodine Dapčević, iskoristit ću priliku da vas pitam kako ste zadovoljni održavanjem, tačnije okupljanjima selekcije. Prošle, tačnije u 2014. ukoliko sam ja dobro informisan, imali smo dvomeč protiv Francuske u Tivtu, a takođe i protiv Srbije. Kako ste zadovoljni tim rezultatima i što nas to možda očekuje nekom narednom vremenskom periodu? Vi ste pomenuli da nas očekuje kvalifikacija u 2015. godini. Pa u principu, ako u toj godini nemamo nekih takmičenja i nekakva okupljanja u prevelikom broju,
iskreno nisu ni toliko potrebna koliko kad u toj godini ili narednoj godini imamo neka od takmičenja. Gro igrača praktično isti već jeste, 4-5 godina. Jeste. Tako da imali smo dvojmeč sa Francuskom. Mi smo sa Francuzima odigrali nekoliko prijateljskih utakmica u proteklim godinama. Izuzetno dobra organizovana reprezentacija. Prvih godina dosta slaba, ali kako se kod njih dosta ulaže u futsal, posle godinu dvije dana dovođenjem mnogih igrača i ulaganjem došlo je do dobre reprezentacije. Mi smo s njima odigrali, bili u kvalifikacionu grupu za kvalifikacije za evropsko prvenstvo u Nici. Tada smo i prošli prvi krug kvalifikacija. Oni su bili drugi, mi smo prošli kao prvi i zbog dobre utakmice koje smo s njima odigrali, oni su poželjeli da odigraju s nama jedan prijateljski dvomeč, tako da smo mi normalno prihvatili. Došli su tu kod nas, odigrali smo dvije dobre utakmice i dobili smo poziv da u sljedećoj godini u januaru mjesecu budemo njihovi gosti u Francuskoj. Što se tiče druge utakmice sa Srbijom, Srbija je jedna od jačih evropskih ekipa. Možemo slavno reći velesila. Jeste, u odnosu na nas. Oni su podmladili ekipu, ali tu ekipu koju su podmladili, ta ekipa mlada je bila ujedno i širi sastav prve ekipe, tako da su se oni uigravali tokom ovih godina, što mi nemamo mogućnost ni priliku, jer mi bukvalno nemamo mladih igrača koji igraju futsal. Tako da smo prvu utakmicu izgubili baš iz razloga nespreme u zadnjih 5-6 minuta, dok smo drugu utakmicu odigrali vrlo kvalitetno. Možda više taktički neriješeno smo odigrali nego što smo pokušali da se nadmećujemo kondiciono ili spremo. Tako da je i to bio jedna dobra utakmica, jedna dobra provjera za mali broj novih igrača, tako da smo zadovoljni. I u septembru mjesecu, znači ove godine za mjesec dana, dobili smo poziv da igramo s njima još jedan dvomeč u Beogradu. Da. Gospodin Dapčević, čini mi se da ta, ajde tako kažem, čitava situacija sa crnogorskim futsalom onako povuci, potegni, veliki, tačnije, vrlo mali broj entuzijasta sa ogromnom energijom odrađuje veliki posao. Dokad? Kako vi gledate budućnost crnogorskog futsala? Pa iskreno da vam kažem, to je gledajući šta se dešava u regionu i u svijetu, da popularizuju toliko futsal da je, ne možemo reći jedan, da je najgledaniji, ali jedan od najgledanijih sportova u drugim zemljama. Prako što svakog dana na YouTube gledamo neku majstoriju ili Falka ili nekog drugog Brazilca ili Argentinca, Rusa. Je sigurno po 2.000 do 3.000 gledalaca u tim salama, dok kod nas, nadam se, eto, svi se nadamo da će doći bolja ekonomska situacija, da će onda ljudi ulagati u sport i promijeniti se neka politika oporezivanja, što bi rekli, sportskih ulaganja firmi u futsal ili u sport uopšte, tako da i firmama lakše da ulaže novac da bi se napravila neki rezultat ili neki komercijalni dio, propagandni dio za tu firmu da se reklamira kroz taj futsal. I nadamo se da će biti bolje. Ako ovako bude, stvarno je teško i za futsal i za reprezentaciju. Da. Šta možemo očekujemo u futsal reprezentacije u tom, kako pomenuli ste, već februaru 2015. godine? Da li znamo protivnik, kada će biti žrijeb? Šta je uspjeh za nas u ovom trenutku? Da li je to prolazak te prve kvalifikacijone grupe, kao što ste pomenuli kada smo imali taj duel, kada smo imali te duelovnice? Mi smo žrebanje izvlačenje u oktobru mjesecu, tako da ne znamo protivnike, ali što ste rekli, veliki uspjeh. Mi smo dva puta prošli kvalifikacionu grupu, to u Nici prije nekoliko godina u Izraelu. Za nas je to veliki uspjeh. Apropo priče što smo pričali do sada, u kakvoj smo situaciji što se tiče fudbalskih igrača i ekipa i treniranje naših ekipa, ako Bog da, da dobijemo dobru grupu i da prođemo grupu, imamo sad jedan kostur od 6-7 igrača koji su već dugo u reprezentaciji, 5-6 godina, i sad pružaju neki zavidni nivo igre.
normalno uz podršku Saveza koji će nam sigurno omogućiti neke malo duže pripreme da pokušamo da prođemo prvi krug i da se okušamo i u drugom krugu ako bude sreće povoljnog žreba da prođemo i taj dio. Za kraj moram vas pitati kakva je situacija u okruženju što se tiče futsala. Malo prije nego što smo počeli ovaj razgovor, pričali smo o tom kvalifikacionom turniru koji je organizovao Gama zajedno sa Futsal Savezom Crne Gore i da. Pomenuli ste ekipu Železarce iz Makedonije koja je praktično A tim Makedonije. Imamo situaciju da naši najbolji igrači igraju u okruženju, to jest u Albaniji, u albanskim klubovima. Šta radi region u futsalu? Rekli smo da je Srbija velesila, Hrvati su uvijek imali sjajnu ekipu. Da. Pa oni imaju veliki broj ekipa što se tiče futsala, čak i prvu i drugu ligu. Oni su napravili jedan dobar plan, pogotovo Makedonci, Makedonija čak i Bosna, da su oni okupili oko 10 igrača reprezentativaca svoje države u jednu ekipu, to je ekipa sad koja učestvuje na ovom turniru, ekipa Železarca, i normalno čitave godine za taj period uigravaju ekipu i dešava im se da prolaze ove prvu grupu takmičenja, čak i drugu grupu takmičenja, zato što imaju veliki period uvježbavanja, uigravanja. Vi znate da je futsal dosta šablonska igra, korne, auti, slobodni udarci, sve su to trčanje bez lopte, sve su to šabloni. A ako čovjek nema vremena da to prostudira ili ako nema vremena da to radi u svojim klubovima, a mi u reprezentaciju za kratak period to da nešto smislimo vrlo je teško. Njima je godinu dana dovoljan period da sve to uigraju i da dovedu to do, što bi rekli, do tančina kako treba. Da. Je to ništa onda da se nadamo da će se neko sjetiti da se sastavi sve crnogorske reprezentativce u jedan klub i da ćemo onda imati više uspjeha na futsal sceni. Hvala na ovom razgovoru. Eto, nadam se da smo uspjeli malo da dotaknemo se i ove teme i da će sa futsalom krenuti situacija naprijed. Ja se koklinac sjećam nekih turnira u Nikšiću kada je bilo po 3-4 hiljade ljudi na stadionu malih sporta. U Podgorici je bilo i više gledalaca na čuvenim turnirima. Evo, malo po sjeveru se nešto aktiviralo, ali to je daleko od onoga što, čini mi se, Crna Gora može u futsalu. Hvala i vama na pozivu.